Vizualna komunikacija u crowdfunding kampanji. Koliko smo već pričali, ljudi imaju užasno kratak attention span i ne da im se čitat. Ljudi ne prolaze kroz tekst na vašoj crowdfunding platformi da bi iščitali detalje vašeg financijskog plana ili poslovnog plana što se dešava nakon kampanje sa svime što ste vi isplanirali. Ljudi će htjeti vidjeti dijagram na kojem se odmah vidi koliko novaca i koji postotak odlazi za što, lentu vremena aktivnosti od pripreme do završetka projekta, umjesto da skidaju ili ne daj Bože Excel tablicu da idu istraživati gdje taj novac odlazi. Znači, komunikacija tekstualna mora biti kratka, ali što je više zamjenjuje ona vizualna, to će vaša kampanja biti prihvatljivija ljudima koji su u žurbi i kojima se ne da čitati. Zato vizualna komunikacija je užasno bitna i što bolje pripremiti taj dio, opet to će vam bolja biti kampanja. Znači sad ću vam objasniti, to jest pokušati dati nekoliko primjera i razloga zašto mi komuniciramo vizualno osim navedenoga i kako to napraviti, te koje su komponente vizualne komunikacije kroz crowdfunding. Znači, vizuali su nezaobilazan dio svake kampanje. Pokušajte zamisliti da ste vi teško zarađeni novcem htjeli kupiti automobil. Međutim, neko vam želi prodati taj auto bez ikakve vizualne informacije. Ne znate kako auto izgleda, ne možete provjeriti kvalitetu izrade, njegove performanse, biste li vi taj auto kupili. Ili bilo koji drugi proizvod, ako recimo gledate na Njuškalu, nema slike. Stan, bicikl, što god, vi želite vidjeti tu stvar koju kupujete. Ne kaže se uzalud zapravo da slika govori više od 1000 riječi. 90% informacija koje obrađuje naš mozak su vizualne. Osim što ih obrađuje bolje, mozak vizualne sadržaje obrađuje i brže. Čak 60 puta brže od teksta. Konačno slike, infografike, dijagrami, gifovi ili bilo što slično omogućuju univerzalnu komunikaciju. Čak i ako neko ne razumije vaš jezik, dobre fotografije ili video ili vizual i mogu bez previše komunikacijskih poteškoća prenijeti vašu ideju. Znači, iako je riječ o uglavnom nesvjesnom procesu, o kvaliteti samog projekta prosuđujemo u nekoliko sekundi i to upravo na temelju kvalitete vizualnih sadržaja koji ga prati. Slično kao prvi dojam, o čemu ću pričati u piću. Odlična je vizualna prezentacija, zapravo vama govori više od riječi. Ako ste spremni uložiti u tu vizualnu komunikaciju i vizualnu prezentaciju projekta, što znači od prezentacije, PPT prezentacije do dobrog videa pa do dobrih vizuala koje šaljite i lijepite po društvenim mrežama ili po crowdfunding platformi. Znači, što ste više vi uložili u taj dio, to je vjerojatnije da ste ga spremni i kvalitetno realizirati. Ili će bar tako smatrati potencijalni podupiratelji. Nikako nemojte zanemariti taj dio i stavite sebe u poziciju bekera. Ponekad nešto jednostavno izgleda dobro. Nije lako doći do te razine, ali vi nikad niti ne razmišljate o tome koliko truda je zapravo trebalo biti uloženo i koliko planiranja je trebalo biti uloženo da nešto izgleda dobro. Ali čim nešto izgleda dobro, opet vam je puno prirodnije vjerovati tome nego ne. Jel? Što sve, koji su svi aspekti vizualne komunikacije? Naravno, fotografije, slike, infografike, dijagrami, gifovi, najbitniji će definitivno biti video.
Video je stvar na koju ljudi kliknu prvo kad idu na vašu Indiegogo kampanju ili na nekoj drugoj platformi. To je doslovno zrcalo vaše kampanje i to mora biti besprekorno dobro isplanirano, producirano i postproducirano. Kratko, ispod 3 minute, vi morate objasniti sve čega se vaš projekt dotiče i morate ga kvalitetno prodati potencijalnom bekeru. Ako zaribate tu, velika je šansa da vam projekt neće biti jako uspješan. Znači, kako dakle dobro vizualno komunicirati projekt? Vi birate raznolike i što kvalitetnije vizualne sadržaje izgradnjom prepoznatljivog vizualnog identiteta. Ovdje su cijelo vrijeme navedeni, to jest pastani vizuali od kampanje za skupljanje novaca za nosiljke za majke izbjeglice za vrijeme dvije krize, izbjegličke krize koja se desila prije 17-18. I vidite da su svi ti vizuali zapravo ujedinjeni, uniformni i da ljudima samo kroz vizualnu prezentaciju zapravo prikazuju za što se ovdje skuplja i vidi se kako to izgleda, vidi se da je majka u pitanju, vidi se da je dobra za bojanje, vidi se da je čvrsto i dobro za duge relacije hodanja kako su morali, koje su prolazili izbjeglice. I to je dosta bitno i za ljude koji, isto kako sam spomenuo, ne znaju engleski. Znači, ako osoba vidi na slici vizualizirano sve što mu treba zapravo da shvati o čem se radi, to je dovoljno. Iako puno je teže napraviti takvu sliku vizualno nego raspisati dobar copy koji će opet objasniti, jer ga opet većina ljudi neće niti čitati. I to je poanta. Vizualima vi želite ispričati temeljnu priču u crowdfunding kampanje i želite da ona djeluje povezano i prepoznatljivo tim podupirateljima nakon što je prvi put ugledaju. Te boje isto moraju biti prilagođene vrsti kampanje. Želite da vas podupiratelji prate, da biste im to olakšali, učinite vaše vizuale slijedivima. Znači imajte logo, imate poseban font i koristite uvijek taj isti font. I u svim zastupljenim vizualnim sadržajima vi koristite taj brand cijelo vrijeme. I imajte isto i na umu da u svakoj od ovih stavki šaljete poruku o vama i o vašoj ideji. Jeste li vi ozbiljni biznismeni, jeste li tehnološki geekovi, da li ste skupina mladih alternativaca, znači koje vrijednosti i koje ideje su vam važne. I sve to moguće komunicirati na vizualnoj razini, bojama, fontovima ili dizajnu. Ako nemate osobu koja je u vašem timu koja se bavi time, outsourcajte i platite nekoga da vam napravi brand koji je shodan vašoj priči. I uz do sad navedene sve vizuale, vaša kampanja je opet najviše ovisi o tom videu koji će trebati jako dobro pripremiti. O svojoj ciljenoj skupini morate opet cijelo vrijeme razmišljati i nastojite ih vizualno prikazati kao korisnike vašeg proizvoda ili usluga. Ljudi se najčešće nesvjesno identificiraju unutar određenih socijalnih grupa. Znači, mediji i stručnjaci su zapazili vašu crowdfunding kampanju, ideju i njihovo mišljenje može dati dodatni legitimitet toj kampanji, ali nisu svi spremni na čitanje dugih tekstova i analiza. Opet morate ih predočiti u tekstove i vizuale koji će podupirati i prenijeti njegovu srž.
Ako pišete press release, jednaka stvar se mora aplicirati i tamo. Taj tekst ne smije biti dug, taj tekst mora biti pun fotografija, mora biti čim više vizuala i mora biti vizualno čim pitkiji. Opet je jako dobro biti autentičan. Koristite vlastite slike ili kvalitetne open source fotografije, vizuali i slično. I onda se pitate koje tipove vizualnih sadržaja odabrati za kampanju i teško je to odgovoriti jer svaka kampanja je različita. Ali uvijek nastavite predstaviti kroz vizualne sadržaje koji su interesantni vašim ciljanim skupinama. Na raspolaganju imate jako puno toga online, infografike, slike, dijagrami, videi i svi ostali oblici vizualne komunikacije kojeg se možete dosjetiti. Znači, slike su osnovni oblik. Odabir dobre fotografije koja će pratiti tekst koji objavljujete može privući do 94% više pogleda od objave sadržaja bez fotografije. O tome morate razmišljati kod svakog posta zapravo i nemojte niti razmišljati o tome da postate nešto bez fotografije. Pa makar ona bila thumbnail na link koji vodi iz vašeg posta ili tweeta ili čega god. Prilikom pripreme vizualnih sadržaja za kampanju morate osigurati barem nekoliko slika kojima ćete prezentirati tim, ideju, prednosti vaše kampanje, značaj kampanje i osobito još morate razmišljati o tome da perkove također vizualizirate da bi vam kampanja na samoj platformi izgledala što profesionalnije. Opet, taj brand mora biti uniforman i uvijek se mora pojavljivati. Neke kompleksnije podatke možete učiniti pristupačnijima publici ako ih prezentirate vizualno. Znači, puno je lakše ljudima čitati vizualno, ali je puno teže vama učiniti da oni to lakše čitaju. Znači, lakše je napisati copy nego dobar vizual koji će u jednoj slici objasniti sve što vi želite prenijeti. Zato je dobro uložiti vremena i novce možda na pripremu toga. Izradom infografika možete prikazati vremenski plan kampanje. Tu možete pogledati image of work koji smo već koristili, gdje je cijeli timeline od ideje do realizacije projekta. Isto tako tamo možete vidjeti što sve planirate uložiti prikupljena sredstva i koliko vam još sredstva potrebno za dostizanje cilja. Znači, izrada infografika i ostalih vizuala možete prepustiti grafičkim dizajnerima i stručnjacima ili se možete sami okušati u tome uz besplatne programe poput recimo Canva. Ono što mi komuniciramo vizualno je zapravo, koliko sam već nekoliko puta ponovio, svaki element crowdfunding kampanje i priče oko crowdfunding kampanje mi možemo komunicirati. To su proizvod, karakteristike proizvoda, od čega se proizvodi taj proizvod, gdje se prodaje, timeline projekta, tim koji je iza projekta, način na koji se taj proizvod koristi i slično. Znači, gotovo sve što kampanja nudi i čega se tiče se može komunicirati vizualno. Ono što svakako morate imati, su perkovi. Već smo isto spominjali da ako perkovi nemaju slike i ako ljudima nije vizualno jasno što točno dobivaju, manja je šansa da će ga kupiti. Nisu bez veze svaki proizvodi u trgovinama obojani određenim bojama koje točno ciljaju na vašu podsvijest, pa tako se trebate ponašati i vi u crowdfunding kampanji. Ako postoji popust, jednostavno ga morate označiti. U perku mora biti vidljivo što se nudi ako ljudi odaberu taj perk i jasno cijena mora biti označena.
Vi možete opet komunicirati oskudnost. Ako imate mogućnost neke perkove limitirati, učiniti to, time ćete boostati osjećaj te oskudnosti i ekskluzivnosti i možda povećati broj uplata na vašu kampanju samim tim. Naravno, društveni dokazi su također vrlo bitna stvar za vizualno komuniciranje. To može biti screenshot iz medija, to može biti video gostovanje u medijima, to može biti i citat, ali obavezno nečije lice da se ljudi mogu vizualizirati, ja to je rekla ova osoba. Time si stvarate legitimitet, dokazujete da društvo prihvaća vaš proizvod. Ako imate recimo vizual čistih logotipova medija gdje ste završili, dobivate dosta na autoritetu i opet vizualno ste samo rekli ljudima da ste legit. Ovdje se radi o kampanji kuhinje koju su vodili migranti u Hrvatskoj, Taste of Home. Samo jedna fotografija gdje su na slici svi nasmiješeni u kuhinji, vidi se da kuhaju, vidi se da pripremaju, vidi se da su različiti, vidi se da su uključivi. Jedna fotografija govori puno više od teksta koji sad opisuje mi smo tu, radimo, kuhamo ovo i ono, dolazimo odatle i odatle i slično. Znači, jedna fotografija samo pokazuje tu društvenu pripadnost i vrijednosti koje ova kampanja, koje je ta kampanja zapravo nosila. Također, ako imate pohvale, zahvale u kampanji, vi ih možete vizualno komunicirati. Ljudi će vam također slati dosta pohvala u inbox ili mailova i slično. Također to možete komunicirati i bilo bi dobro da se bavite time u vašoj crowdfunding kampanji. Znači, vizualna komunikacija može presuditi uspjehu crowdfunding kampanje i to tek u nekoliko sekundi. Znači, glimpse, neko vidi sliku, fotografiju i odlučuje se na podupiranje zbog toga. Znači, ljudi razmišljaju zapravo vizualno prije nego što uspiju pročitati jednu riječ o kampanji. Zato uz tekstualne poruke veliku pažnju posvetite način na koji komunicirate vizualno. Dobar vizualni identitet masovno će olakšati prenošenje vaše poruke, a sama kampanja djelovat će vjerodostojnije i time će biti uspješnija u dostizanju svoga cilja. Ulaganje vizualne sadržaje uvijek će se višestruko vratiti, a na kraju krajeva prvi dojam ne možete ostaviti dva puta.